Jedan jako zanimljiv detalj, ne znam da li ste zakačili ovu vijest, svi ste ispratili sad ovaj pad kriptovaluta, altovi su išli jako dolje, Bitcoin je povukao sve dolje, Ethereum išao dolje, sve je onako išlo lagano dolje, malo ljuta depresija malo nastala na tržištu. Međutim, jedan jako zanimljiv detalj, pogotovo će ovo biti zanimljivo za početnike. Da li do vas došla informacija da je jedan Ethereum kit prije nego što je ovo sve krenulo padati, dumpao, odnosno prodao Ethereuma za 41 milijun dolara. On je prodao za 41 milju i nakon toga imamo ovo što imamo, tržište je išlo dolje i tako dalje. Ne kažem ja i niti mislim, niti mi je na kraj pameti da je on upetljan, moja neka pretpostavka je da je to samo se tako poklopilo i to je to. Međutim, jedna druga jako zanimljiva stvar, pogotovo za početnike. Vi kupujete te neke kriptovalute, altove tražite u top 100, top 50, nebitno i tako dalje. Nadate se da će mnogi od njih vam napraviti puta 10, puta 5, puta 7 i tako dalje. Stavili ste tih 100, 200, 300, 500 dolara unutra i tako dalje. Međutim, ako ste početnik u kripto, vi ljudi morate shvatiti jednu jako važnu stvar. Jaki igrači, zovemo ih kitovi, mega igrači, mega ljudi u ovoj priči. Njima ne treba puta 3, njima ne treba puta 5, njima ne treba ni puta 10. Njima je dosta da stave 10, 20, 30, 50 milijuna dolara u neku kriptovalutu. Njima je dosta skok 5%, 6%, 8%, 10%. Oni vade, izlaze, prodaju, uzimaju nekoliko milijuna profita, čekaju opet neku korekciju, volatilno je, pleše gore, dolje, gore, dolje. I opet tako nanjuše, uđu 10, 20, 30 milijuna, uzmu 7, 8%, 10% i tako dalje. A vi cijelo vrijeme samo kupujete, holdate DCA, kupujete, holdate DCA i nadate se u budućnosti uzeti taj neki X2, X3, X5 možda u buduće i tako dalje. I to je jedna velika razlika, znači između vas, nas i tih jakih igrača koji raspolažu sa budžetima od nekoliko desetaka milijuna dolara. I tako jako zanimljiv detalj, 41 milijun dolara je Ethereum kit prodao, uzeo si par milijuna profita i vjerojatno sada dok mi ovo snimamo i gledamo, on opet kupuje na popustu. Tako igraju veliki, jebiga. Mi ipak nismo toliko veliki i zato svakako pogledajte i ostala videa tu na kanalu, nemojte što propustiti i provjerite najnovije vijesti na www.kriptoteme.io.